الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ثم أما بعد. Smo došli do 194. ajeta kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Šehrul haramu bi šehril harami wal hurumatu qisas." فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. Sveti mjesec je za sveti mjesec, a i u svetinjama vrijedi odmazda onima koji vas napadnu, uzvrate istom mjerom. I Allaha se bojite i znajte da je Allah na strani bogobojasni. Ash-shahru al-haram. Mi smo govorili prethodno o riječi šehr. Zašto je nazvana, zašto je mjesec nazvan riječu šehr? Zbog išhara, zbog obznanjivanja. Zato što se mjesec, njegov nastup se obznani i nije skriven nikome ko želi da zna da je mjesec nastupio. Ili time što ljudi prenose da je nastupio novi mjesec jedan drugome, ili time što vide ovaj mlađak, pa smo kazali da je to hilal, da je to došlo od čega? Od dizanja glasa, jel tako? Da je neko vidio pa se ljudi ovaj, jel tako, obznane time. Nastup mjeseca, uglavnom zbog toga je mjesec dobio ovo ime. A razlog ili povod objave ovoga ajeta je, kako kažu Ibn Abbas, Katade, Mujahid, Suddi, Rabija, Dahak, Muzahim i drugi, da je bio razlog objave ovoga ajeta umra nadoknade vezana za Hudejbiju. Kada je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, 6. hidžreske godine u mjesecu Zilkade krenuo na umru, želeći da uđe da obavi umru. Spriječili su ga mušici Mekke i nisu dozvolili da uđe. Pa su slali različite delegacije u pregovore da pregovaraju sa poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, pa je tu dogovoreno poznato primirje na Hudejbiji. Koje je bilo po spoljašnjosti problem za muslimane po spoljašnjosti, a po stvarnosti nije moglo biti bolje primjeri od toga za muslimane. I ovo primjereno Hudejbije zaista zaslužuje da se o njemu posebno govori. Međutim, tematika našeg predavanja nam ne dozvoljava da pričamo o tome. Pa je dogovoreno da dođe poslanik naredne godine na umru i to mu je uzvišeni Allah obećao. I bilo je onako kako je dogovoreno, a prije toga kako je svevišnji Allah azza wa jalla obećao svome poslaniku, sallallahu alaihi wasallame, pa je ušao 7. godine i obavio umru. Pa je objavljen ovaj ajet. Prenosi se od Hasan al-Basrija da je rekao, kaže, to je, mušici su pitali poslanika, sallallahu alaihi wasallame, kaže, jel ti zabranjeno da se boriš u svetim mjesecima? Kaže, jest. Pa su htjeli da iskoriste tu za njih zlatnu priliku. Pa će napasti na muslimane i istrebljivati muslimane, a oni se ne smiju boriti, ne smiju se braniti, ovo su sveti mjeseci. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Tabarake wa ta'ala. Pa je značenje ajeta, ako vas napadnu u tim mjesecima, iako je zabranjena u njima borba, vi se borite protiv njih. Jer su oni tada nasilnici, a ovaj nasilnici ne razumiju, ne shvataju, nego jezik snage. Naravno, prvo mišljenje koje smo spomenuli od Ibn Abbasa i od Dahaka i od Sudija i od drugih je poznatije i na njemu je većina islamskih učenjaka, znači da se tiče ove umre o kojoj smo
koje smo govorili. Jedan dio ili neki islamski učinjaci kažu da je dozvoljeno čovjeku kada mu neko učini nepravdu, a u recimo njegovom imetku, da mu je dozvoljeno da sam sebi uzme svoje pravo od dotične osobe. Da uzvrati na nepravdu i da uzme, znači, svoje pravo, svoj hak koji ima kod njega, a bez dozvole i bez pristanka onoga komu je učinio nepravdu. To smatra imam Šafija i to je jedan rivajet od imama Malika. Dok većina malikijskih učinjaka, što je poznato u mezhebu, ne dozvoljavaju da čovjek sam sebe uzme pravo. Da sam sebe naplati, što mi kažemo. Samom sebi uzme pravo od nekoga. Kažu, Allahov poslanik s.a.v. rekao u hadisu, edil emanete ila meni temeneke wala tehun men hane. Ti vrati povjerenu stvar onome ko je tu stvar kod tebe pohranio, a nemoj pronevjeriti onoga koje je tebe šta? Pronevjerio. Tako, kaže autor, bilježi Dare Kutni, ovaj hadis bilježi imam Ebu Daud, bilježi ga Tirmizi, imam Tirmizi ga ocjenjuje dobrim. I on je poznat hadis, on je jedna velika osnova kada je riječ o povjerenju. Vrati povjereni emanet onome koga je kod tebe pohranio, ko ti ga je povjerio, a nemoj pronevjeriti onoga koje je tebe šta? Pronevjerio. Ko je tebe? Pronevjerio. Pa kada bi čovjek tebe zakinuo za 200 maraka, 300, 500, nije bitno. I jednog dana ti pokuca na vrata, kaže, slušaj, imam 200 maraka, ne smijem mi držati kući, bojim se, ne znam. Mogu li ostaviti kod tebe? Ti kažeš, pa naravno. Ja sam najpreči da i kod mene ostaviš. Jel' tako? I oni ostaju kod tebe i ti kažeš, što je to? Sutradan dođe, vidi, ovaj, to je to, Allah te nagradio što sačuvao mi moj ovaj emanet, ovaj tebuju mi pare, kaže, to je to, jedan za jedan. 200 si mi bio dužan, 200 si ostavio kod mene i nemaš pravo na njih. Je li mu to dozvoljeno? Edil emanete i na meni temenek. Vrati povjerenu stvar onome ko ti je šta? Ostavio. Ko je kod tebe? Uzvišeni Allah zađer kaže inna Allahe je murukum en tu eddul emanati ila ehliha o idha hakemtum bejnen nasi en tahkumu bil adl. Allah vam naređuje da povjerene stvari vratite njihovim vlasnicima. A kad među ljudima sudite, da pravedno su. Pa kažu, ajeti hadis jasno ukazuje na šta? Da čovjek nema pravo samostalno da uzima nečiji imetak, to je stavi mama Ata, Al-Hurasanija i drugi učenjak. Jer su u ajetu i u hadisu naređeno vraćanje povjerenih stvari bez ikakvog šta? Pojašnjavanja. Međutim, ispravno je da je čovjeku dozvoljeno da uzme svoj hak. Da mu je dozvoljeno da uzme svoj hak od onoga koje je njemu učinio nepravdu i koje je zakinuo ga za njegovo pravo. Pod uslovom da ne učini nešto što se smatra krađom. Da ne bude on kradljivac. I to je mišljenje odabrao imam Šafija i Daudi. I to je jedan rivajet od imama Malika, odabrao ga Ibn Munzir, tako spominje autor. Međutim, ovo mišljenje zastupaju i drugi učinjaci, prije njih, koji su preći da se njihovo mišljenje spomene. A to su Ibn Sirin, to je Ibrahim Nehaj, Sufjane Seuri, odabrao ga je čak imam Mujahid. I odabrao ga imam Buhari u svome sahibu. Sodno, poglavlju koje je naslovio. I odabrao ga je poznati velikan našeg vremena, Ešinkiti, Mufesir, u svome dijelu Adwaul Bejan. Tefsir kakvog nema ravnom u našem vremenu. Ni približno njemu.
odabrali su mišljenje da je dozvoljeno čovjeku šta da uzme svoje pravo od onoga koga je zakinuo. Dobro, šta ćemo sa ajetom i hadisima? Naravno, ajete i hadise treba razumijevati u cijelosti i sve što se navodi u vezi s tom tematikom sabrati na jedno mjesto pa i onda shvatiti i razumijeti. Poslanik sa osam kaže u hadisu kod Buharije: Unsur ehake zalimene umazluma. Pomozi svome bratu, bio on pravedan ili nepravedan. Pomoći nepravednom čovjeku jeste zaustaviti ga u njegovoj nepravdi. Uzeti imetak koji je čovjek dužan nekome je pomoć njemu. Je li pomoć ili nije pomoć? Je li to pomoć njemu ili nije pomoć? Jeste, to je pomoć da vratiš ono što si dužan vratiti. To je njemu pomoć. Kada je došla Hind bint Utbe, radijallahu ta'ala anha, o njoj smo govorili prošlog puta. I došla i kaže Allahu poslaniče: Inne eba Sufjan ređulun šahih. Kaže Allahu poslaniče, kaže, moj muž Ebu Sufjan je, kaže, škrt čovjek. Pa kaže, imam li ja, ne daje mi, kaže, za izdržavanje meni mome djetetu. Mogu li ja, kaže, uzeti iz njegovog imetka bez njegovog znanja? Pa je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao: Huzi ma jekfiki u voledeki bil maruf. Uzmi koliko tebi treba i tvome djetetu shodno potrebi. Nemoj, znači, pretjerivati, a ne moraš sebi ni uskraćivati nešto što ti je nužno. Budi umjerena i uzmi ono što ti treba. Uz njegovo znanje ili bez njegovog znanja? Je li ona uzela svoj hak bez znanja muža? Jest. Muž ima imetak, stoji na jednom mjestu, neće da, znači, da ih izdržava, i ona je te pare uzela bez njegovog znanja i otišla i kupila. Dozvolio je poslanik sa osrame? Dozvolio. Znači da uzme svoje pravo bez šta? Bez znanja vlasti. فَمَنْ يَتَدَا عَلَيْكُمْ فَاَتَدُوا عَلَيْهِ بِمِسْلِمَا تَدَا عَلَيْكُمْ. Ako nasrne na vas, vi imate pravo, znači, da u istoj toj mjeri nasrnete na njega. Da uzmete, znači, svoje pravo. Da uzmete svoje pravo. I ovo se zove kod fakiha, u fikskim knjigama, ova se zove pitanje, ovo se zove mes'eletu al-zafar. Mes'eletu al-zafar misle na ovo kada čovjek dođe do imetka, do nečijeg imetka koji je, jeli, na koje čovjek ima pravo. Imetak na koje čovjek ima, na koji čovjek ima pravo. Je li pronevjera onda shodno hadisu Ebu Davuda i Tirmizi, Darekutnije, ako čovjek ne vrati njemu njegov imetak? To nije provjerana, to je pronevjera, to je uzimanje haka, to je moje. To što si ti pohranio kod mene, to je u stvari šta? To je moje. Ja nisam tebe pronevjerio. Ja bih tebe pronevjerio da sam uzeo tvoj imetak bespravno, a nisi mi ga dužan. U protivnom, to se ne smatra pronevjerom. To je vraćanje prava. Ništa drugo, ništa više od toga. To je vraćanje prava. Dobro, čovjek 200 maraka dužan, 200 maraka pohranio, ovaj uzeo, lahko, jednostavno. Čovjek pohranio imetak druge vrste kod tebe. Dužan ti je 500 maraka i kaže: vidi komšija, svako veće mi lopovi kolaju kukući. A ja imam dobru motorku. I donese tebi motorku da je ti spakuješ, imaš ti dobru garažu, dobro zaključana, blindirana, i ti on ostavi motorku. I ti gledaš u motor, kažeš: taman ti ukucaš tamo, uđeš malo internet, progogaš i vidiš taman da je to cijena 500 maraka. Te motorke, takvi opisi motorke, polovne je cijena 500 maraka.
imaš li pravo da uzmeš imetak koji je druge vrste? Tu se islamski učenjaci još više razišli nego po prvom pitanju. U prvom pitanju jasno. Dužan, ne znam, određenu količinu imetka, valute, uzeo je i to je to. Kada je riječ o drugoj valuti, kod imama Šafije koji tu osnovi dozvoljava, imaju dva rivajeta. Imam Kurtubi je odabrao mišljenje da je dozvoljeno. I to je stav jednog dijela učenjaka. Da je dozvoljeno čovjeku da uzme imetak, ali se mora Allaha bojati i procijeniti ga tačno šta? Da ne bude on sad zalim. Ovaj je bio zalim do juče i sada je ovaj prešao, uzeo njegovu ulogu. Sada je onda ovaj mazlum. Nego tačno znači da procijeni, je li tako, koliko je i da uzme, čak i da je druge vrste, bilo bi mu to dozvoljeno zbog prethodno spomenutih argumenta. Jer ovaj neće da vrati i meta koji je dužan, pa bi se mogao na takav način naplatiti. Međutim, ovo je mišljenje i ovo pitanje jako, jako osjetljivo. Iz toga najbolje čovjeku da to ne čini, da se mane toga. Jer ovo vodi u ponekad zna, ovo zna napraviti anarhiju, vodi u anarhiju ponekad. Jer ljudi jednostavno, on smatra da ovaj njemu dužan. Nešto su oni dogovorili. Ja sam radio, ovaj nije ispoštovao, ovo je ovako. On to smatra da je tako. Opće nije, jer on sebe posmatra, ovaj, jel tako, uvijek je on u pravu. Vlasnik haka prava, jel tako. Uvijek misli da mu je neko učinio nepravdu. I nakon toga uzima i metak ljudi i odsjeca i gleda gdje će koga, ovaj, jel tako, zakinuti, smatrajući da to se njegov pravo. Nije uvijek tako. Pa je čovjeku preče da se mane toga i da uzme svoj hak na sudnjem danu. Međutim, ako bi uradio, ima osnovu u riječima velikana, islamskih učenjaka i u argumentima. I u argumentima. Pa da ne bi čovjek ova vrata otvorio onako širom. Ha? To je jedna mala vratica kroz koja treba prolaziti i da se svako pitanje razmostri i vidi, a nikako, jeli, nikako da se radi ono što je zabranjeno. Ili da čovjek ovdje najveće krade od nekoga nešto. Kaže, on je meni dužan, neće, pa ja odem kradem. Ne, to je krađa. To je krađa. To je zabranjeno. Ili ako neko nekome uništi nekakav imetak, robu nekakvu koja se ne važe i koja se ne mjeri vagom. Jer roba je tako, ili se važe, ili se mjeri, šta? Vagom. Pa nemaš znači jasne predstave šta da se uništio neko nekome, ne znam, njegovu životinju, kravu, konja. Kaže učenjac, treba vratiti istu takvu i neće vraćati protuvrijednost ako postoji mogućnost da vrati tu robu koju je šta? Koju je uništio. Kada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je došla jedna od supruga je poslala hranu dok je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svojoj kući kod druge žene. Nije bio njen dan. Pa je ona udarila po posudi, razbila je. Autor ovdje kaže, došlo je kod imama Ebu Davuda Sunenu da je jedna od žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslala posudu s hranom po svome slugi, poslaniku, a bili su kod njega gosti. Pa kada je to vidjela ta žena koja je bila u kući majka vjernika, toga dana kod koje je bio Rasulullah s.a.v. boravio, udarila je po posudi, razbila posudu, pa je poslanik se uzeo i spojio zdjelu i vratio hranu nazad i kaže garet ummukum, kaže vaša se majka razljubomorila. Ja tako, jel to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj kući, druga pošalje hranu. To je jasna poruka. To ne trebate tefsiriti. Kao da kaže Allahov poslanici, ja se ipak bojim da ćeš ti biti gladan. A tako. Kao kada snaha opere suđe i sve krva pere poslije nje. Tako. To je jasno. To je želi kazati, jel tako, šta je tvoja majka radila? Što ti ni naučila? Ili usisava kuću poslije nje, jel tako, ovaj usisala je. Hoće kazati, treba ti kurs. Tako. Jasna poruka. Pa je to razljutilo.
Došlo je u rivajetu koga bilježi ima Mahmed u svome Musnedu i bilježi ga Nesaija. Bilježi ga Ebu Davud u Sunanu također. Od Ajše da je kazala, kaže, bio je poslanik sa osram kod mene. Sad se otkrivi imena. Ko je ta žena? Ajša kaže, bio je poslanik sa osram kod mene. Kaže, a nije, kaže, bilo žene da je bila vještija kuharica od Safije. Kaže, nisam je vidjela nikada. Da je znala ljepše kuhati. Kaže, pa je poslala, kaže, hranu. Pa je poslala hranu. Kaže, fe ehadeni efken. Kaže, pa me, kaže, sad sam se počela, kaže, tresti od ljubomore. Gotovo, znači, to je onaj vr. Kaže, pa sam udarila i razbila. Pa sam kazala, Allaho poslanice, šta je iskupljina za to što sam ja uradila? Pa je rekao, kaže, posuda za posudu, hrana za hranu, kaže, pa je vratio moju posudu Safiji, a ostavio mene razbijen. Ovako je došlo u rivajetu i kaže Ibnu Hadžer za njega u Fethul Bariju da je rivajet dobar. Da je dobar. Međutim, ovaj rivajet je malko i problematičan. Zašto je problematičan? Zato što ima rivajet drugi kod Nesaije u dijelu Al-Mujtaba koji ima ispravan lanac ko sunce u kome se kaže da je to bila Umu Selema. Da je Umu Selema poslala u vrijeme Ajše, a nije ko? Safije. I zato ima Mahmed odbacio ovaj prethodni rivajet. Imam el-Hatabi spominje da su ga neki učenjaci odbacili. Zato što ovdje moramo imati, imamo problem jedan. Pomiriti rivajete ne možemo nikako. Osim da kažemo šta? Ha? Da se to dva puta dogodilo. Znači desilo se dva puta, Allahu alem, da to je teško. Teško ovdje bilo kazati, to se desila priča dva puta. Ili se desila priča dva puta, ili je ovaj rivajet ima, znači, prednost, što je kod imama Nesaide, se radi o Muselemi. Jer u rivajetu u ovome prvom ima Efrat ibn Halife. A njegovi hadisu, ha, onako, mogu proći, ali ako se kose s nekim koji je jači od njega, onda je problematično. Tako da, kako god da bilo, ovdje je za nas više bitno šta se desilo po pitanju čega? Posude. Pitanje posude, nego sama imena. Imena kako god da bilo, propis ostaje propis. Da je poslanik, sa osvijem, vratio istu takvu posudu koju je šta? Ona uništila. Pa je dužno, znači, vratiti jeli, ono što čovjek uništi. I nije dozvoljeno, znači uništavati, u stvari nije dozvoljeno uništavati robu, a ako, neću, ako se uništi, onda se to mora imovina, onda se to mora nadoknaditi. Femen je tada, ako nasrne na vas, ko nasrne na vas, ko uzme vaše pravo, dozvoljeno je da uzmete, znači, isto pravo. Ko te uvrijedi, dozvoljeno da ga uvrijediš na isti način. Kaže, lud si. Prijemo reći, ti si lud. Ne, ti si lud. I babo ti je lud, i dedo ti je lud. I cijela uzna za loza, to je sve negdje bilo za, jel tako? A ne samo to, i djeca su ti ista kao i ti. A i tetke ti nisu bolje. Od iste ste loze. I nemaš pravo. Nemaš pravo. Znači, nema čovjek pravo vrijeđati nikoga. A neko kaže nekome, ti si nemoralnik, ti si nalučar. Ne može reći njemu, ti si nalučar. Kaže mu, lažeš, neistinu govoriš, slično to. A ne može reći, ti si šta? On je slago na njega, sada njemu daje pravo da slaže na koga? To već nije. Osim Allahu, dragi, kao u slučajima gdje je šerijat dozvolio ili gdje je naznačio, kada se kaže, kaže neko, jesi kafir, ti si kafir. Može li njemu reći ti si kafir? Došlo u hadisu, kada brat musliman kaže muslimanu, ja kafir, fe kad baje, biha ahaduhuma, jedna od njih dvojice je kafir. To bi se moglo možda upakovati u taj hadis. Međutim,
osnova je da čovjek, znači, ne izmišlja na nekoga nešto zato što na njega izmislio. To je zabranjeno. وَأَنْفِكُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْكُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Imetak na Allahovom putu žrtvujte i sami sebe u propast ne dovodite i dobro činite. Allah zaista voli one koji dobra djela čine. Došlo je kod Buhari u Sahihu od Huzejfe radijallahu ta'ala da je ovaj ajet objavljen povodom neizdvajanja na Allahovom putu. Podobno izdvajanje imetka na Allahovom putu. I zabilježio imam Tirmizi u svome sunenu s lancem koga ocjenjuje ispravnim on i također imam El-Hakim ocjenjuje ovo predanje ispravnim. Od Eslama Ebi Imrana kaže, bili smo u jednom gradu od Bizantijaca u vrijeme jedne bitke. Kaže, pa su Bizantijci izveli jedan veliki saf vojnika. Kaže, i muslimani izveli isti takav ili veći saf. Kaže, pa se jedan od muslimana zatrkao među neprijatelja, sam ušao. Pa su ljudi povikali, samog je sebe u propast bacio. Wala tulku bi'aydikum ila tahluke. Nemojte sebe svojim rukama u propast baciti. Kaže, on je samog sebe u propast šta? Bacio, budući da je ušao gdje? Dokazali su ajetom da je on učinio šta? Prijestup. Pa je Ebu Ejub el Ensari, rahimehullahu ta'ala, rekao, o ljudi, kaže, vi zaista taj ajet pogrešno razumijevate. I zato je bio bereket ummetu dok su ashabi bili među njima. Kako došlo u hadisu. Kad odu ashabi, dolazi ummet ono što im se prijetilo. I tako je bilo. Kad su ashabi ostali, otišli nakon toga je nastupila su raznorazna razilaženja, frakcije, sekte. Pa su ashabi bili garant, poslanik je njegov, ali pristo je bilo garant ashabima, a pristo ashaba je bilo garant nama. Međutim, odlazak ashaba je bila velika nedaća za ummet. Kaže, o ljudi, kaže, vi taj zaista, kaže, ajet pogrešno razumijevate. Kao što je Abu Bekr kada čuo ljude da kažu, alejkum enfusekum, la yadurrukum men dalle idha ihtedajtum. O vjernici, ja i ovaj ljudi namenu, alejkum enfusekum, brinite se o sebi o vjernici. Kaže, ne smeta vam ko na krivi put ode, ako budete vi na pravom putu. Kaže, Abu Bekr, vi to pogrešno razumijevate. Jer ne mogu vjernici zadovoljiti time što su oni dobri i puste zlo, a neće ukazivati na zlo i neće popravljati i pozivati dobro, to će na zlo. Pa su ashabi, razumijevanje ashaba je bilo nešto posebno. Kažu, vi taj ajet pogrešno razumijevate. Kaže, taj ajet objavljen, kaže, povodom nas, Ensarija. Šta je bilo? Kaže, mi smo davali, izdvajali svoj imetak na Allahovom putu. Kaže, pa kad je uzvišeni Allah zaželj ojačao, kaže, islam i tako dalje, nije više bilo onoga što je bilo od tih velikih potreba. Kaže, kazali smo mi među sobom da poslanik sa osam ne čuje. Kaže, mi smo davali i izdvajali metke svoje kada je bilo potreba na Allahovom putu. Kada je sada islam ojačao, pa kaže, možda bi ne bi bilo, kaže, loše da se mi malo posvetimo, kaže, našim imecima i da nadoknadimo ono što se potrošilo. Da se malo posvetimo, pa je, kaže, objavljen ovaj ajet. Pa je objavljen ovaj ajet. Iako poslanik sam znači ništa, nije znao šta o tom slučaju. Huzejfe, ibn Jeman, ibn Abbas, Ikrime i Mujahid i većina učenjaka kažu da je ovaj ajet, da se odnosi na to, nemojte bojati se da izdvajate na Allahovom putu, bojeći siromaštva. Jer uzvišeni Allah je taj koji nadoknađuje šta? Imetak. Ne osvane ni jedan dan, a da sam neba ne siđu dva meleka. Kaže jedan, Allahu dragi, daj onom koji izdvaja, povećaj mu imetak, a drugi kaže, Allahu dragi, uništi imovinu onoga koji škrtari. U jednom predanju kod Ibn Hibana se kaže da sunce kada izlazi i kada zalazi, da imaju dva meleka sa strana i da tako govore.
pa je, kažu, a je to objavljeno povodom toga. I to je mišljenje odabro imam Buhari u svome sahihu, jer nije spominio ništa drugo, samo je to spomenuo. A imam Buhari ciljano to spominje, znači da podupre time svoje šta? Svoje mišljenje. Rahimehullahu ta'ala. Elbera ibn Azib kaže da ovaj ajet objavljen povodom čovjeka koji, pitan je da li ovaj objavljen ajet povodom čovjeka koji se sam uputi prema jednoj velikoj skupini, prema neprijatelju. Kaže, nije. On je, kaže, objavljen povodom čovjeka koji čini grijehe. Čini grijehe, kaže, pa onda kaže, kakva korist od teobe? Kakva je korist od teobe? Ja sam činio grijehe jedan put, pa ponovio, pa drugi put, pa treći. Kakva je korist od teobe? I kaže, nakon toga ostavi teobu i onda su mu otvorena vrata. Sakao kaže, šta? Jer najnesretniji ljudi su na dunjalku koji kaže, meni je džehennem i nema izlaza izbora. I onda on nastoji maksimalno da iskoristi šta? Sve od šera, što to je šejtanski put. Šejtan da zna da je njemu džehennem, da mu je vatra i zato nastoji, znači, da čini od zla sve što može. Dok je dunjaluka, to je njegovo, jel tako, mjesto gdje će činiti, a ahiretska kazna će biti bolnija i veća i duža od dunjalučkog života na kome zavodi ljudi. Iako živio do kraja ovog dunjaluka. I to je mišljenje odabro Abide Selmani, poznati tabi'i. Abide Selmani, rahimahullahu ta'ala. I nema većeg zla za čovjeka od toga da izgubi nadu Allahovu milost. Nadu Allahu milost ne gubi osim zaista čovjek koji je, kome je uskraćeno svako dobro. Šta god čovjek da učinio, treba se vratiti svome gospodaru i pokajati se i vidjet će da njegov gospodara zaođele milosti. Neki kažu, nemojte sebe baciti rukama u propast, da je sto odnosi, nemojte davati haram imetak. Nemojte izdvajati šta? Haram imetak na Allahovom putu, jer uzvišeni Allah ne prima ono što je šta? Što je ružno. Allah je lijep, ne prijema osim lijepo. Pa haram i metak uzvišeni Allah neće primiti. Bilo da je haram i metak sam po sebi ili da je haram i metak zbog spoljašnjeg efekta i sile. Bilo koja od dvije vrste haram i metka, bilo se radi o kamatnom i metku, o i metku dobijenom na gdje? U kladionicama, jeste, koje su preplavile ovu napaćenu Bosnu, jer mi nemamo ništa preče i bolje da sebe otvaramo na kladionice, tako. Tombole, sve što je tako, jer ne treba, ako možeš zaobići, zaobiđi je svana. Jer nikako ne ulazi tu. Jedan dan pošao sam nešto, jedno sam pošao radnju, trebao sam ući i u kladionicu. Nisam gledao šta piše, tu je radnja pored. Sećam, nisam ušao. Ja dok sam otvorio vrata, izlazi čovjek napolje, kaže, gospodine, pogriješili ste. Dok me je vidio, kaže, gospodine, pogriješili ste. Rekao, vjerovatno. Ja pogleda, rekao, vjerovatno. To je to. On zna da, jeli, da nije nama mjesto tu. Da ni u nuždi tu ne ulaziš, jel tako? Nema nužde u kojoj trebaš ući. Tamo gdje se radi, gdje se pljačka i metak ljudi. To su pljačke, ništa drugo. To su kulturne, zakonski okvire nedozvoljene pljačke ljudi. Igranje ljudskim razumima. Oni aparati, poker. Kaže mi čovjek koji programira, nekada je radio to više na radi, hvala Bogu. Kaže, mi programiramo, kaže, aparat da izbaci 15% od uloga. Moraš mu, znači, uložiti 1000 maraka da bi ti dobio 150 maraka. I sad, ko će naletiti koliko je njemu aparat, jel tako, pametan? I on pazi i on sebi uzme 850 i tamo izbaci nekome 150. I onda se to stavi negdje. Pogledajte kako je taj i taj dobio nešto i tako. Ma dobio, ali koliko je uloženo u to? To su imeci koji su zabranjeni zbog spolješnje sile. Jel u redu? Znači imetak neko dobio na tomboli, taj imetak je haram dok je kod njega i haram je njemu. A nije haram tebi koji bi radio kod tog čovjeka, brao jabuke i on ti treba platiti dnevnicu, on ti plati tim imetkom, kaže, taman, evo, juče sam i dobio, ovaj, mislim da su halal. Juče sam i dobio. Nisam i oteo ni od koga. To je bilo, jel tako, na tomboli. I plati tebi, ti možeš primiti te pare.
Ali ti ne može platiti sa 50 litara vina. Vino je haram i metak sam po sebi. I ono se ne čisti. Za razliku od metak koji je haram zbog spolješnje sile, on dok pređe preko ruke, on je drugom šta? Halal. Protivno, ti kad odeš da negdje kupuješ, pa ti vrati kusur, ti moraš reći u redu, molim vas, imate li porijeklo ovih para? Tako. I to bi ti bio džehennem na dunjavku. Ti moraš provjeravati, ali tako, od koga si dobio kusur. Pa, haram i metak uzvišeni, Allah ne prima ni jedan ni drugi. Ni jedan ni drugi. I zato su najčudniji ljudi koji kažu napravit ćemo džamiju kamatnim imetkom. Dignemo kredit, jeste haram. Ali kad ti pogledaš kakva je to korist, ne, neće Allah dat bereket u tome. Allahu ne treba nešto što je ružno, što je prljavo. A kamata je najprljaviji imetak koji može biti. وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَأَحْسِنُوا I budite dobročinitelji prilikom izdvajanja. Izdvajajte, znači, lijepi metak. Neki učinjaci kažu u smislu da se ne bojite, da imate lijepo mišljenje o Allahu, da će vam Allah to nadoknaditi to što uložite. Neki kažu, činite ahsinu, činite dobra djela i budite pokorni na propisan način. U svakom slučaju došao je, znači, taj ihsan i to dobročinstvo koje je općenito. Potom uzvišeni Allah azzawajal nam počinje sa ajetima hađa. Veličanstvenim ajetima koji govore o hađu i koji su osnova po pitanju hađa. I da su detaljno pojašnjeni, znači da je detaljno pojašnjen ovdje ili mnogi detalji hađa su pojašnjeni, znači u časnom Kur'anu. Uzvišeni Allah azzawajal kaže وَاَتِمُّ الْحَجَ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةً إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Hadži umru radi Allaha upotpunite. A ako budete spriječeni, onda kurban koji vam se nađe pri ruci, zakoljite. A glave svoje do kurbani, do svoga mjesta, do odredišta ne stignu, nemojte brijati. A onaj ko među vama, ko se razboli ili ga glavobolja muči, neka se postom ili milostinjom ili kurbanom iskupi. Kada budete slobodni, obavite umru do hađa i zakoljite kurban do koga možete lahko doći, a onaj koga ne nađe neka posti 3 dana u danima hađa i 7 po povratku svojoj kući. To je puni 10 dana. To je za onoga koji nije iz Mekke i bojite se Allaha i znajte da on teško, žestoko kažnja. Ovim je uzvišeni Allah zaželj počeo ajete hađa i mi ćemo u našim narednim predanjima govoriti o hađu i uzet će nam ovi ajeti, možemo kazati, to bude jedan ciklus predavanja. Zato što je ovo je pitanje koje se tiče obredoslovlja, a tematika imama Kurtubi, njegovog tefsira, se tiče, jel tako, propisa, pa će nam uzeti ajeti hađa, dosta predavanja, ne znam tačno koliko, međutim, družit ćemo se u narednih nekoliko predavanja sa ovim ajetom, a onda i nakon toga ajetima koji slijede. وَاَتِمُوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. I upotpunite hađ i umru radi Allaha. Islamski učinjaci se razilaze šta znači riječi u etimu, upotpunite. Šta je značenje tih riječi? Neki kažu upotpunite, misli se obavite. Kao što je uzvišen Allah rekao za Ibrahim, ali i salam. Fe etemmehun.
وَيْزِبْتَلَا إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ Šta? فَيَتَمَّهُ Ne govorili smo o tome. Ili kao ثُمَّ يَتِمُّ السِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ Potom upotpunite post šta? Do noći. Kažu, i ovo vrijedi ovakvo tumačenje kod učenjaka koji kažu da je umra vađib. Koji kažu da je umra šta? Obavez, doćemo do toga propisa, govorit ćemo o tome kasnije. Međutim, ovo bi vrijedilo znači za u vezi s tim tumačenjem. A oni koji ne kažu da je umra vađib, oni kažu značenje ajeta je وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ I hađ i umru radi Allaha upotpunite, značenje je kada uđeš u hađske obrede ili u umranske obrede, kada uđeš, znači, u ihramske zabrane, da ne smiješ prekidati šta? Obrede, nego moraš ići do kraja. Pa čak i čovjek, znači, kada bi bio na hađu i pokvari nečim hađ i tako dalje, doćemo do toga, znači da bi trebao ići sa hađom šta do kraja. Jer djela koja su pokvare se, ona su pokvarena. Namaz čovjek pokvari, hoće dovršavati namaz. Neće. Mora prekinuti i početi iz početka. Nadomjestiti ako je nečim, treba nadomjestiti i tako dalje. A ako ne treba nadomjestiti, onda treba iz početka. Međutim, hađ i umra imaju poseban propis u vezi s tim. S odajnom je li tumači. I ovo je stav imama Šabija i Ibn Zejda. Znači da treba upotpuniti do kraja. Ali radijallahu ta'ala anhu kaže ovdje se misli upotpunite, misli se krenite iz svojih kuća gdje vaša obitelj boravi, odatle krenite šta? Uđite u obrede. Da to bude potpuno. Od tvoje kuće da krene šta? Startaš s obredima. Jer ako si daleko, do mikata ima da pješačiš dugo, a nisi šta? Krenuo si u dobojiš hađ, a nisi u obredima. Tako, tek u obrede stupaš gdje? Na mikatu, je li tako? I ovo se prenosi isto tako od Omara ibn Hataba i prenosi se od Sada ibn Abi Waqqasa i kaže se da to radio, da je tako postupao Imran ibn Husayn. Imam Es-Sauri, Sufjan Es-Sauri, rahimahullahu ta'ala, kaže pod upotpunjenjem hađa i umre misli se na to da se obavljaju hađ i umra radi Allaha i da tu nema nikakvi drugi primjesa, da nema primjesa ni trgovine ni bilo čega drugog. Je li tako? Jer ljudi kad idu na hađ, idu dole, određeni ljudi idu različitim dole motivima i povodima. Tako. Čovjek ode tako na hađ, pa kada se pogleda i sumira njegov hađ, se vratio da ima 1600 slika napravljenih na hađu i da je to sve postavljeno negdje tamo na svaki njegov korak. Samo se nije slikao kad je spavao. Ako nije koga zadužio da ga slika na Muzdalifi dok spava ili, ne znam, na Mini. To dok se obredima, mani se slikaju dok se obredima. To bude radi Allaha. Slikaj se posle, skineš kad obučeš pantalone i košulju, onda dole pored sahat kule, slikaj se koliko poziraj koliko hoćeš. S obredima, mani se slikaj. Pa kaže Sufjan es-Seuri, obavite šta? Obavite hađ i umru radi Allaha. I ovo mišljenje dobiva snagu zbog riječi lillah. وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ Allahu, radi Allaha. Imamo mišljenje Omara radi Allahu ta'ala anhu koji kaže obavite hađ i umru odvojeno. Nemojte obavljati šta? Temetua niti kiran. Jer to je vid spajanja hađa i umre. Ti si temetua i kiranom spojio hađ i umru i jednim odlaskom, jednim putovanjem ima šta dvije nagrade ili dva obreda. Ne, kaže, razdvoji ih. To je preče da ih razdvojiš. A razilaženje među učenjacima je rat. Koji od tri obreda je najbolji? Je li najbolji ifrad, ili je kiran, ili je temeto? Tu su učenjaci, znači,
zaratovali argumentima, svako dokazujući onim, jel tako, svojim dokazima, šta je bolje. I ne samo to, rat je isto tako koju vrstu hadža je obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Doćemo do toga, inšallah ta'ala. Ako ne zaboravimo, ne znam da li autor spominja, uglavnom, vidjet ćemo šta je o tome govorio šejh Salim al-Kaimi, šta je o tome govorio šejh Šenkiti, navode oko 20 dokaza da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio jednu vrstu hadža. Doćemo do njega. Uglavnom, kaže Omer, šta? Odvojite. Nemojte da bude zajedno. Odvojite, znači, hadž od umre. I tako kaže Ibn Habib isto. Dok kaže Mukatil, rahimehullahu ta'ala, kaže, ovim se želi kazati, upotpunite, nemojte činiti nedozvoljene stvari. Upotpunjenjem, znači upotpunjenjem se misli da ne činiš nešto što je zabranjeno. Poput onoga što su činili mušrici, kada su govorili, u telbijama su govorili lebejke Allahume lebejk, lebejke la šerike leke lebejk, illa šeriken huva leke temliku huva mamelek. Kaže, odazivamo ti se, gospodar naš, odazivamo, ti sudruga nemaš, osim sudruga koga ti posjeduješ i ono što on posjeduje. Znači, gospodaru, ima jedan još Bog pored tebe, ali ti si glavni Bog. Ti si vlasnik i njega i onoga što on posjeduje. Ali ima još jedan Bog. To je dovoljno, ne treba ti ništa više. Džaba stupaš u obrede. Takve obrede uzvišeni Allah neće primiti. Nema niko ko ima jedno božansko svojstvo, a kamoli da, u smislu, jel, apsolutno božansko svojstvo, a kamoli da može imati Bog jedan koji je koji je s nekakvim, da kažem, manjim ograničenim ovlaštenjima od svevišnjeg Allaha. Tako su mušici govorili. Pa bi ovo mišljenje koje je odabrao Mukatil imalo dodirnu tačku s mišljenjem čim? Imama Sufjana Seurija, koji kaže da to bude radi Allaha. Nemoj da to bude nešto. Naravno, nije čovjeku, braću, zabranjeno da na hađu da trguje, da nešto kupi, da donese poklone. I jel tako, ljudi očekuju kada se vratiš, jel tako, očekuje poklon od tebe da dođe. To je, nije to problematično, da čovjek kupi, na hađu da nešto kupi za trgovinu, ni to nije sporno. Ali to ne smije biti osnovno, to ne smije biti prevashodno ciljano i da zbog toga ide i u putu cijelo vrijeme on do Istanbula i posle Istanbula. Samo računa. Koliko bi haljina moglo kupiti se, koliko džilbaba, koliko mahrama, koliko čega, koliko datula, šta bi se moglo prodavati, šta ne bi. I on računa, i dole dok sedi računa, on je znači, njegov razum je zauzet time koliko će kupiti, koliko će prodati. U protivnom, da čovjek kupi, da donese i da proda i tako dalje, usputno da bude, to nije problematično. Dobro. Prenosi se od Alije radijallahu ta'ala anhu, i od Imrana ibn Husajna, da su donosili nijet, ulazili, znači, u obrede, prije mikata. Prije mikata. I to je činio Abdullah, prenosio se Abdullah ibn Mesauda i od skupine Selefa. Tako spominje autor. Potom kaže autor ovdje, i došlo je u vjerodostojnoj predaji od Omera da je donosio nijet u Ilija. Ilija je Bejtul Makdis. A Bejtul Makdis je znatno prije čega? Mikata. Treba preći, znači, preko mora ako se prelazi, pa da se ide na Džuhfu. Uglavnom, to je daleko od Mikata. Dalje je nego od Mikata do Mekke. Ovdje kaže autor, prenosi se od Omera u vjerodostojnoj predaji. Međutim, ispravno je da ovo nisu riječi, da ovo nije postupak Omera. Da je to činio Ibn Omer, a ne Omer. I ovo je greška. U tefsirima, znači, koji se navodi, gdje se navodi Omer, to je pogrešno, to treba Ibn Omer. Jer je tako došlo kod Malika u Muveti njegovoj i došlo je kod imama Bejhekija u Marifetu Sunen i kod imama Bejhekija u njegovom velikom Sunenu, svugdje spominje Ibn Omer i to je od Ibn Omera vjerodostojno, kako kaže Ibn Munzir. Ibn Munzir na Isaburi je tu predaju cijenu, ali od Ibn Omera, a nije od koga? Nije od Omera, radijallahu ta'ala. I ovo što je navodi, znači, u tefsirima, čak i u prevodu,
ako nije spomenuto, znači da se radi o kome? O Omeru. Ne, to je došlo od Ibn Omara, rahimehullahu ta'ala wa radija anhu. A navodi se od Lesvoda i Alkame i drugih da su iz svojih kuća donosili nijete. Imam Šafija u tom pogledu nije vidio smetnje. I zabilježio imam Darekutni, autor kaže imam Darekutni, zabilježio imam autor je poristio puno sunen Darekutnija, rahimahullahu ta'ala. A to je zabilježio isto, tu predaju zabilježio imam Ahmed ibn Mađe. Da je Umu Selema kazala da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao ko donese nijet u Bejtul Makdisu za hađ ili umru, bit će očišćen od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. A u drugoj se predaji kaže bit će mu oprošteno ono što je prethodilo prije toga i posle toga od grijeha. I ovo je zabilježio imam Ebu Davud posle ovoga predanja kaže Allah se smilovao Vokije ibn Džarrah, kaže on je donosio, kaže, a nijet iz Bejtul Maktisa za Meku. Znači u Bejtul Maktisu ušao šta? U obrede. Prije čega? Prije Mikata. Međutim, ovaj hadis je, braću, daif. I izbor jednog dijela problema u fikhu islamskom jesu daif hadisi. I tim prije što jedan dobar dio fakiha se nije bavio hadisom u smislu ispitivanja lanaca prenosilaca i posebnog gledanja na ocjene hadisa, nego su uzimali ono što se prenosi i mnogi su na osnovu toga izgradili propise. A hadisi su daif. Pa ovo predanje, kaže Ibn Kajim, kaže za njegu u svom dijelu Tehzibu Sunen, kaže jedna skupina, kaže hadijskih stručnjaka, je, kaže, odbacila ovaj hadis. I odbacio ga je Šejhul Islam Ibn Kesir, Ebul Fida, rahimahullahu ta'ala. Odbacio isto ovaj hadis. Hadis je neispravan. Poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, označio mikate gdje se ulazi u obrede. I nije činio suprotno tome. A ovo što se navodi, znači, po pitanju Bejtul Maktisa, to nije potvrđeno. Imam Malik je prezirao da ljudi ulaze u obrede prije mikata i to se prenosi od Omara radijallahu anhu, da je porekao ili je osudio Imrana ibn Husajna koji je tako uradio. Jer je iz Basre krenuo u obredima. Znači on u Basri treba da obuku u Basri. I hrame i dolaze ako ide preko Medine, putuje preko Medine, dolazi, znači, Medina nije možda ni četvrtina puta koliko je Basra udaljena. To je opterećenje veliko biti u obredima, jel tako, ući u obrede, jel nastupaju i hramske zabrane, putuješ do Mekije 2 mjeseca, znači ne možeš uzimati, noktiju, ne možeš krati kosu, ne možeš, jel imaš propise koji se Pa je Omer osudio, znači, Imrana ibn Husajna, kako spominje autor. I osudio je Osman ibn Omara, radijallahu ta'ala, zbog njegovog postupka. Jer je poslanik, sa osam braća, odredio doćemo do mikata. Govorio autor o mikatima, doćemo do mikatima, 4 poznata mikata, spominjat ćemo i 5. mikat, oko koga je razilaženje, ko je taj mikat uspostavio, koga je odredio, koga je definisao, jel to je sto riječi poslanika, sto riječi Omara, doćemo do toga, inša otala. Međutim, ovaj poslanik postavio mikate i ti mikati su postavljeni, znači, ciljano. Iako su mikati pitanja do kojih ne može i razum definisati ni sad razumjeti zašto je mikat tu na tom mjestu. Zašto je mikat Zul Huleifa, mikat stanovnika Medine i oni koji prolaze tim putem najdalje od Kjabe. Bliži od njega je Džuhfa, bliži od njega je posebno Jelemlem, zastavnike Jemena. Oni su puno bliži mikati. To je isto kao pitanje podne 4 i Kindija 4, Akšam 3, Sabah 2, isti propis.
Znači, tu razum nema, nego da kažemo semijena u altana. Je li tako? Pa je poslanik sam uspostavio ovaj, znači, te mikate i ne treba tu granicu prelaziti. A, naravno, Imam Malik, kaže, čovjek ga je pitao, kaže, mogu li ja, kaže, iz moje kuće nijetiti? Nijetiti obrede. A gdje Imam Malik živio? U Medini. Zulhulejfa je od Medine, od džamije, da kažemo, neki 15 km maksimalno. Skoro su kuće spojene do Zulhulejfe, jel to se širi se Medina, kako se širi, tako put, cesta, jel tako, glavna džada. Kaže, ne, kaže na mikatu. Kaže, a što, kaže, fali da ja iskuće, bro? Pa mu kaže, Imam Malik, kaže, ja se bojim za tebe iskušenja. Koji je uzvišen Allah spomenuo u ajetu, tal jahzari ladine yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Neka se, kaže, dobro paze oni koji rade suprotno naređenju njegovom, kaže, da ih ne snađe kakvo iskušenje, misli se iskušenje u vjeri, ili, kaže, bolna patnja da ih ne snađe. Allah poslanik za nije nijetio iskuće, nego bi došao na mikatu bi se okupao i tu bi, kada uzjaše jahalicu, šta? Nijetio. A nije nijetio u Medini. Pa nema sumnje da je mišljenje džumhura, ashaba i tabina koji su smatrali da se nijete na mikatu bolje. Dobro, čovjek nijeti prije toga. Nijeti prije. Doćemo do toga. Pričat ćemo o tome. Ako čovjek ranije zanijeti. Znači, nije to sporno u smislu ispravnosti. U tome je čak pitanje uspostavljen konsensus islamskih pravnika da se obred ispravni. Međutim, ne govorimo o tome. Govorimo, znači, o onome što je preče i što je bolje i što je bliže sunnetu, šta? Poslanika, sallallahu alaihi wasallame, a to je da se, kažu neki učinjaci, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije birao između dvije stvari, da nije odabrao lakšu. Je to tačno? Znači, hadis Ajše. Nije birao između dvije stvari, da nije odabrao lakšu, samo često se ovdje zaboravlja dodatak, a to je u hadisu koji stoji, a to je mala isme fihi. U čemu nema grijeha? Ili mala isme fihi, u čemu nema grijeha? Nije ti biraš između dvije stvari. Jedna lakša, druga teža, ona lakša haram i ti odabereš, kaže poslanik, uvijek birao lakšu. Birao je lakšu kada su dvije muba stvari i dozvoljene. Odabro bi uvijek lakše. I to je sunnet da se odabere lakše, da sebi ne otežavaš u bilo kom kontekstu, zabranjeno je sebi otežavati. Ako možeš lakše odabrati teže, kažemo, to je ovaj pogrešan put. To nije sunnet. A nema sumnje da je lakše čovjeku da nijeti obrede na mikatu. Osim Allahu dragi da čovjek ide, putuje avionom, avionom zna biti problem. Kad se putuje, pa definisati mikate. Ovaj. Koliko ljudi, oni piloti kažu za pola sahata je mikat. I niko ti više ništa nakon toga ne spominje. I koliko ljudi preleti mikate i prođe i niko ništa ne nijete nikako mikate, ne paze ni na ekranu kud se kreću i tako dalje. To su situacije gdje je čovjeku preče i bolje da ranije nijeti da ne dođe do mikata i sve što tome. Međutim, ko nailazi, ko ide kopnom i dođe do mikata, to je sunnet da tu dođe, odsedne tu, ako može tu da se okupa. Ne smeta da on u hotelu obuče, braćo, ovaj, i hrame. Hrami da se obuku u hotelu, to nije problem. Da se obuku i hrami, istuširaš se u hotelu, obuku se i hrami, kaže, ne mogu ja tamo ići, tamo puno ljudi, čeka se red, gužve, ne gužve i tako dalje. Istušira se u hotelu u Medini, obuku se i hrami, jer naš hađi idu prvo šta? Idu u Medinu prvo, 8 dana. Prvo idu u Medinu i da se u hotelu obuku i hrami izvješ napolje, to nije problematično. To mi nema ništa sporno. I dođeš tako, ali ti nisi šta u? Ti putuješ uz put i mirišeš se. I hrami na tebi, mirišeš tijelo, neš i hrame mirisati, nije problematično. Nije ti zabranjeno ovaj, ni krati kosu, nije ti zabranjeno, nisi u hramskim zabranama. Jer ulazak obrede je nijet koji se donosi na mikatu. Tako da, kad bi se obukli hrami negdje u Istanbulu, u Sarajevu, kad bi ovdje ko leti direktno, ne znam,
kada bi letio direktno Sarajevo Džeda i treba da nije ti u Sarajevu, će ovdje obući hrame, to nije problematično, ali neće šta? Nijetiti. Neće nijetiti. Pa kad onda neće, znači na mikat, onda se nijeti. Nastavit ćemo šalotana dalje sa našim predavanjem. Allahu ta'ala, salli Allahu alaihi wa sallam. Allahu, Allahu, Allahu.